i brigu i nebrigu o kulturnom nasleđu građani već 19 godina prikazuju na svojim fotografijama kroz konkurs Muzeja Ponišavlja. Ovogodišnji je u toku. Konkuriše se fotografijama u JPEG formatu. To je osnova u suštini i mogućnost da te fotografije budu izrađene kasnije u dimenzijama 30x40, što je dimenzija koja omogućava onako dobru prezentaciju, kvalitetnu prezentaciju same fotografije. Te fotografije treba poslati na mail muzejpirot@gmail.com. Za one koji sami urade tu fotografiju, već je imaju, mogu da je u tim dimenzijama koje sam napomenula, mogu da je donesu u prostorije muzeja. Uz fotografiju se dostavlja naziv, ime i prezime autora i broj telefona. Sve je više učesnika iz drugih gradova. Konkurs se menjao tokom godina, navodi Karanovićeva. Menja se i njegova sadržina, da tako kažem. Ona najosnovnija ideja bila je skretanje pažnje na Dan zaštite spomenika kulture koji se obeležava u Srbiji 22. februara. I kažem, od tog polazišta krenulo se sa tim da se skrene pažnja našoj lokalnoj sredini na spomenike kulture, na ono što je zaista stavljeno pod zaštitu države, ono što su vredni objekti naše nepokretno kulturno dobro. Imenom smo proširili našu ideju, jer u suštini sama kulturna baština, samo kulturno nasleđe obuhvata i ono što je naša materijalna i nematerijalna kultura. Fotografije koje su nam pristizale uvećale su, da tako kažem, obim tog interesovanja, a s druge strane mislim da su i odgovorile, da je taj naš konkurs sa godinama odgovorio opet jednoj drugoj ideji da se ne zanemari fotografija. Ovogodišnji konkurs traje do 15. februara. Biće nagrađene tri najbolje fotografije, a one i druge koje žiri izabere biće u postavci izložbe o ovoj temi.